Ono čime je dugo prijetila Elektroprivreda je konačno uradila. Bilo je potrebno da kombinat aluminijuma dosegne 40 miliona eura duga za struju kako bi mu smanjila dotok. Za početak 20%, ali i to već ima posljedice. Biće 50 tona po dnevna smanjena proizvodnja, to jest posle svega nekoliko dana vlasnik će upozoriti državu da se više ne isplati držati kombinat jer smanjivanjem proizvodnje gubici su mnogo veći, samim tim i postavlja se pitanje da je opstanka KAP. To, kako nam je saopšteno, Elektroprivredu ne interesuje. Žele samo da čuju na koji način KAP planira da vrati dug koji će početkom juna biti veći 5 miliona eura. Zato će s jutra sa predstavnicima vlade i kombinata sjesti za sto da dogovore rješenje problema. Finansijska pomoć države nije opcija, kategorični su u vladi. Treba naglasiti da ovo ne može biti dugoročno rješenje i nadam se da će se uskoro naći neko rješenje koje će biti prihvatljivo i za KAP i za Elektroprivredu Negoslavije. Ideja je da se nađu na sredini. To znači da očuvaju proizvodnju aluminijuma, ali i omoguće neopterećeno funkcionisanje Elektroprivrede. Menadžment KAP-a umeđu vremenu razmatra više varijanti isključivanja ćelija u elektrolizi. Oni naglašavaju da će sa smanjenim dotokom struje KAP mjesečno proizvoditi 1.500 tona manje aluminijuma.